Pozdrav svima, radimo podudarnost trouglova. Tangente iz tačke A van kružnice K sa centrom u tački O, poluprečnika 5 cm, dodiruju kružnicu u tačkama C i D. Dokaži da je AC jednako AD. Dakle, ovdje prvo moramo da nacrtamo skicu. Imamo krug. Dakle, crtamo skicu tako da ne crtamo baš pravilno ove veličine. Dakle, kružnica, centar je u tački O i imat ćemo poluprečnik 5 cm. Dakle, dodiruje kružnicu u tačku, tangente iz tačke A. Dakle, morat ćemo negdje sa strane da nacrtamo tačku A i da nacrtamo tangente na kružnicu. Dakle, ovo je tačka A i ostaje nam da nacrtamo tangente. Dakle, tangenta dodiruje kružnicu u samo jednoj tački. Ovako. Dakle, tačke C i D. Neka ovdje bude tačka C, neka ovdje bude tačka D. Ono što ću ja da uradim jeste da spojim poluprečnike. Dakle, crtat ćemo ovdje CO, OD i spojit ćemo OA. Dakle, ovako smo dobili dva trougla. Dakle, imamo trougao COA i imamo trougao DOA. Posmatram ćemo ova dva trougla s obzirom da je AC što se traži u zadatku i AD, dakle, predstavljaju stranice ta dva trougla. Ono što mi hoćemo da dokažemo jeste da su ova dva trougla podudarna, dakle, još uvijek to nismo dokazali, pa stavljamo da je to pod znakom pitanja, ali posmatrat ćemo ta dva trougla. Dakle, po stavovima, dakle, imamo stranica, stranica, stranica. Drugi stav su stranica, ugao stranica. Treći stav bi bio usu. I četvrti stav za podudarnost jeste stranica, stranica, ugao. Dakle, treba nam neki od ova četiri stava da bismo dokazali da su ova dva trougla podudarna. Ukoliko su oni podudarni, znači da su im sve stranice jednake, pa bi i AC bilo jednako sa AD. Samo što nam u zadatku nam je rečeno da je poluprečnik 5 cm, dakle ovdje imamo 5 cm i ovdje imamo 5 cm. Dakle, svi poluprečnici u krugu su jednaki, pa imamo da je CO jednako sa OD. Stavit ćemo u zagradi R kao poluprečnici ovog kruga. Dakle, već imamo jedan podatak, a to su dve stranice. Ono što bi vi trebalo da znate jeste da ovaj ugao koji zaklapa poluprečnik i tangenta je ugao od 90 stepeni. Dakle, i dole isto imamo takav ugao od 90 stepeni. Dakle, uvek kada imamo poluprečnik i tangentu, ovaj ugao ovdje je 90 stepeni i to je pravilo za krug. Tako da ćemo imati ta dva ugla jednaka. Dakle, imam ugao OCA je jednak uglu ODA. Dakle, pišem u zagradi 90 stepeni. I treći podatak bit će ova stranica OA. Vidimo da ta stranica pripada i jednom i drugom trouglu, tako da je to zajednička stranica. Dakle, imamo već tri podatka, samo da vidimo koji je to stav. Mi ovdje nismo pisali ovo po redosledu, tako da moramo na slici da proverimo da li smo dobro zapisali ili je, znači ovdje bi bilo stranica, ugao stranica, mi smo tako zapisali, ali ajmo da proverimo na slici. Mi na slici imamo ovu stranicu OA, dakle imamo stranica, posmatramo samo jedan trougao, pa imamo stranicu, pa imamo tek onda ugao. Dakle, ovo ne bi bio
stav stranica ugao stranice, dakle nismo pisali po redu, nego je ovo četvrti stav stranica, stranica pa ugao. Dakle, vodite računa po kom redosledu to ide. Dakle, stranica, stranica, ugao. Dakle, imamo stav s, u. I po ovom stavu imamo da je trougao COA podudaran trouglu DOA. Odnosno, odavde sledi i da su sve njegove stranice jednake, odnosno da je stranica AC jednaka stranici AD, što se i traži u zadatku.